Makedonski građani 2 meseca plaćaju 10% skuplju struju. Regulatorna komisija za energetiku pravno je ovu odluku precizirala sa 15 odredbi. Helsinški komitet je međutim analizom dokumenata utvrdio da je 11 od ukupno 15 propisa pogrešno ili neprecizno. Pravilnicите koji što se doneseni, a koji što utvrdi... Pravilnike koje su donijeli, a koji su izrađeni na osnovu neodgovarajućih zakonskih odredaba su za građane egzistencijalno pitanje jer udaraju po njihovom džepu. Regulatori zasad ćute. Helsinški komitet je najavio da će sačekati još 10 dana i ako ne bude reakcije podneće apelaciju Ustavnom sudu. Regulatorna komisija za energetiku je na udaru građana. Oni svakog utorka od poskupljenja protestuju ispred njihovog sedišta. Regulatori treba da nam objasne metode prema kojima su došli do novih cijena. Tražimo da nam vrate cijenu struje iz 2008. Od tada do danas cijena struje porasla za 75%. Makedonska platforma protiv siromaštva kaže da će najugroženiji građani ove zime teško platiti račune za energente. Vlast primaocima socijalne pomoći daje 12 evra mesečno za struju. Ali da li je to dovoljno, pitam se. Koliko struje možete potrošiti za 12 eura? To je dovoljno za jednu nedjelju u mjesecu, šta je s ostalim dijelom računa? I dok broj socijalno ugroženih raste, povećava se i rupa u budžetu zbog usporene ekonomije. Planirani deficit se povećao od 2,5 na 3,5% i iznosi oko 270 miliona evra. Vlada najavljuje da će 2013. početi sa još jednim kreditom. Radi se o iznosu od 200 do 250 miliona eura. Novac je namijenjen za infrastrukturne objekte, za plaćanje dugova i povećanje penzija. Recesija u koju je ušla Makedonija natjerala je vladu da počne vraćati dugove prema kompanijama po osnovu poreza da bi poboljšala njihovu likvidnost. Premijer Gruevski se nada da će to pomoći da zemlja završi godinu barem sa rastom od 1% umjesto planiranih 4,5%. Ovo je vrijeme za akciju, ali ne samo akciju za opstanak, nego i akciju za rast. Ali baš visina cene struje je važna da bi makedonski proizvodi bili konkurentni na stranim tržištima, kažu ekonomisti. Za jednu godinu cena struje u Makedoniji se povećala za ukupno 17%. Milka Smilavska, Al Jazeera, Skopje.